Panel diskusijom, premijerom dokumentarnog filma i izložbeno-prodajnim bazarom u Tutinu je obeležen završetak projekta Žene Tutina, priče koje pokreću zajednicu čiji je cilj bio osnaživanje žena, promocija njihovog rada i podsticanja ženskog preduzetništva. Ovim je zaokružen višemesečni rad na promociji ženskog preduzetništva, kreativnog stvaralaštva i ekonomskog osnaživanja žena. Predsjednica opštine Selma Kučević istakla je da rezultati projekta potvrđuju koliko su žene Tutina spremne da razvijaju svoje ideje i pokreću sopstvene biznise. Imali smo priliku zaista da vidimo kako to žene Tutina rade, kako pokreću svoje biznise, kako ih razvijaju, na koji način ih nadograđuju i zaista sam ponosna što samo par meseci posle našeg zadnjeg sastanka imamo formirano udruženje preduzetnica koje je zaista aktivno, koje je vidljivo na terenu, koje radi brojne projekte i zaista to što rade na jedan fenomenalan način. Ovo je idealna prilika da nekako iz te privatne sfere sve naše žene izađu, da svoje proizvode plasiraju na tržište. Ono što je do lokalne samouprave, to jeste povezivanje sa ženama iz različitih oblasti, povezivanje sa fondacijama, povezivanje sa fondovima preko kojih mogu da traže sredstva. Danas je realizacija jednog od takvih projekata i kao lokalna samouprava apsolutno stojimo im na raspolaganju i bit ćemo naravno tu da ih bliže povežemo i bit ćemo njihov servis za sve projekte koje planiraju. Koordinatorka Jasmina Bukvić naglasila je da je projekat koji se sprovodi od marta ove godine ispunio svoj osnovni cilj, da ženama pruži prostor da njihove priče postanu vidljive i prepoznate u celoj zajednici. Stvarno sam zadovoljna kako je sve proteklo, zadovoljna sam svakom ženom koja je učestvovala u ovom projektu, a mogu da se pohvalim da je više od 100 žena prošlo što kroz radionicu fotografije, što kroz učešće na bazaru, u filmu, u brošuri i stvarno puno mi je srce, hvala na svakoj podršci koju smo dobili od lokalne samouprave, od svih aktera iz naše zajednice. Ovaj projekat finansira Evropska unija sa Beogradskom školom i Beogradskom otvorenom školom i partnerima i on je deo jednog velikog projekta koji traje od 2023. do 2026. godine. Još jednom kao koordinator moram da naglasim zadovoljstvo i hvala svima na podršci. Jedna od učesnica projekta, Anida Hot, ocenila je da ovakve inicijative predstavljaju značajan podsticaj ženama koje tek razvijaju svoje ideje. Drago mi je što sam učesnica današnjeg projekta i mogu reći da sam veoma zadovoljna današnjim projektom, također i današnjim bazarom i smatram da je ovo jedan odličan korak naprijed za osnaživanje žena u Tutinu. Također smatram da je ovo odlična prilika da čak i mi mali kreatori možemo da pokažemo svoj talenat i svoju kreativnost. Podsjetimo, projekat Žene Tutina priče koje pokreću zajednicu realizovan je s ciljem da kroz edukaciju, umrežavanje i promociju doprinese većoj vidljivosti žena koje svojim radom, preduzetništvom i angažovanjem daju značajan doprinos razvoju lokalne zajednice, a završni događaj okupio je predstavnike institucija, organizacija civilnog društva i građane uz zajedničku poruku da podrška ženskom preduzetništvu i stvaralaštvu treba da bude kontinuirana.